Dobro večer, poštovani gledalci. Pratite Dan televizije Most. Ja sam Maja Garić. Na početku da čujemo najvažnije vesti. Kosovska policija izvršila je u Leposaviću u naselju Sočanica pretres prodavnice mešovite robe nakon dobijanja informacije da se u marketu nalazi roba bez odgovarajuće dokumentacije. Direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju Petar Petković u pismu zemljama Kvinte i Evropske unije demantuje tvrdnje kosovskog ministra Dželjalja Svečlje da se nalazi na vrhu strukture civilne zaštite. Navodi da je civilna zaštita raspuštena na osnovu sporazuma postignutog u dijalogu u Briselu 2015. Poslednjih godina dešava se centralizacija po mnogim pitanjima, pa opštine na Kosovo imaju sve manje nadležnosti, kaže gradonačelnik Štrpca Dalibor Jevtić. Šestoro Palestinaca poginulo u izraelskom napadu na zapadnoj obali, saopštio je palestinski ministar zdravlja, dok Ministarstvo zdravlja u Gazi navodi da je 20 Palestinaca poginulo u izraelskom napadu na bolnicu u Kan Junisu. Hezbollah je preuzeo odgovornost za napad na severu Izraela. Vreme sutra pretežno sunčano, jutarnja temperatura od minus 2 do 5, najviša dnevna 15 stepeni. Kosovska policija izvršila je u Leposaviću, naselju Sočanica, pretres prodavnice mešovite robe Lasta zbog sumnje na krijumčarenu robu nakon dobijanja informacije da se u marketu nalazi roba bez odgovarajuće dokumentacije. Deo robe oduzela je kosovska carina, ali iz policije nije navedeno o kojoj količini je reč. Iz policije pozivaju građane da registruju svoje biznise jer u slučaju kontrole od strane inspekcije, ukoliko nisu registrovani, sva roba im može biti zaplenjena. Proteklih dana kosovska policija je u saradnji sa carinom pretresla više trgovinskih radnji i magacina na severu Kosova zbog sumnje na krijumčarenu robu. Sa druge strane, u Mitrovici je u toku potpisivanje peticije kojom se traži da se ponovo omogući uvoz robe iz centralne Srbije. Nakon krize na severu Kosova kraje maja doneta je odluka o zabrani uvoza robe iz centralne Srbije nakon što je srpski MUP uhapsio trojicu kosovskih policajaca za koje su tvrdili da su ušli na teritoriju Srbije. Iako su policajci ubrzo oslobođeni, prehrambena roba, lekovi, alkohol i hemija i dalje ne stižu na Kosovo. Direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju vlade Srbije Petar Petković poslao je pismo zemljama Kvinte i Evropske unije u kojem je demantovao tvrdnje kosovskog ministra Dželjalja Svečlje da se nalazi na vrhu strukture civilne zaštite, koju je inače Priština u junu ove godine proglasila terorističkom organizacijom, saznaje Kosovo online iz diplomatskih izvora. Petković je u pismu naveo da je civilna zaštita raspuštena na osnovu sporazuma postignutog u dijalogu u Briselu 2015. Petković je istakao da od Kvinte očekuje da nedvosmisleno odbaci i osudi Svečljine klevete, jer to, kako se navodi u pismu, zahteva težina javno iznetih neistina. Ovim putem izražavam oštru reakciju zbog činjenice da me prištinski ministar Dželjalja Svečlja, bez ikakvih dokaza ili utemeljenja, na konferenciji za medije održanoj u Prištini 23. decembra, označio kao vrh strukture organizacije koju je on nazvao civilna zaštita, a koja je od strane prištinskog režima proglašena za nekakvu terorističku organizaciju. Verujem da vam je dobro poznato da je civilna zaštita, na osnovu sporazuma postignutog u dijalogu u Briselu 2015. godine, tada raspuštena i da su njeni pripadnici potom legalno i uz nadzor Evropske unije integrisani u prištinske institucije, navodi su u pismu. Petković je dodao da nikada nije predvodio ili bio na vrhu strukture pomenute organizacije, ističući da je to čista laž i ukazao da se ovakve proizvodne ocene plasiraju sa ciljem pokušaja njegove diskreditacije kao direktora Kancelarije za Kosovo i Metohiju i glavnog pregovarača u dijalogu Beograda i Prištine. Također je naveo i da je uveren da je ovdje reč o nameri kriminalizacije kako srpskog naroda u celini, tako i države Srbije. Krajnji cilj ovakvih napada je opstrukcija i posljedično zaustavljanje dijaloga, ali i dodatna blokada i zabrana da posećujem prostor Kosova i obavljam posao koji mi je legitimno poveren, navodi se u pismu Petkovića. On je ukazao da je Beograd strana koja je pokazala punu posvećenost u procesu normalizacije odnosa sa Prištinom i da tom procesu ne doprinose ovakve neistine prema legitimno izabranim predstavnicima države Srbije. Svečlje je na konferenciji za medije 23. decembra saopštio kako izgleda navodna organizaciona struktura civilne zaštite, na čijem se vrhu, kako je tada pokazano na fotografiji, nalazi direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju Petar Petković.
Poslednjih godina dešava se centralizacija po mnogim pitanjima, pa opštine na Kosovu imaju sve manje nadležnosti, izjavio je gradonačelnik Štrpca Dalibor Jeftić. Podsjetio je da Ahtisarijev plan nije predviđao centralizaciju, već naprotiv decentralizaciju opština. Pitanje je kako će opština moći da rešava problem građana ako nema nadležnosti po mnogim pitanjima, kazao je Jeftić. Kada je u pitanju ski centar Brezovica, njegov stav je da njime treba da upravlja opština. Jeftić je na poslednjoj redovnoj sednici istakao da se trenutno mnoge stvari centralizuju i da to stvara mnogo problema. Ono što se sada dešava, ono što je sada na delu, jeste centralizacija po svim pitanjima. Dakle, mnoge stvari se centralizuju i to stvara zaista puno problema. Koristim ovu priliku da je vas obavestim da je nakon usvajanja zakona o Skupštini Kosova doneta i odluka i ja sam u skladu sa tim zakonom mora da potpišem memorandum koji podrazumeva da se šumarska jedinica koja je do sada bila u sklopu opštine Štrpce prebaci na centralni nivo. Dakle, od nedavno oni su u procesu tranzicije, to je prebacuju se odgovornost u smislu administrativnih procedura. Jedinica šumarstva u opštini Štrpce će biti u nadležnosti Centralne agencije za šume i nadležnog ministarstva. Lično mislim da je to zaista loša odluka. Uzimajući obzir sve ono što smo iskusili kada je u pitanju nacionalni park i sve ono što su naši građani iskusili u tom negativnom smislu, gde nisu bili u mogućnosti da pribave ogrev za zimu. Bojim se da će nakon preuzimanja jedinice šumarstva koje je do sada bilo u okviru odeljenja ekonomskog razvoja opštine Štrpce se nešto slično dešavati u budućnosti i u ovom delu koji je do sada funkcionisao bez ikakvih problema, gde smo uradili planove i za 2023. i 2024. unapred, upravo da bi našim građanima omogućili tu sanitarnu seču šuma. Sa druge strane, usvojen je zakon o katastru. I ono što će se sledeće desiti, jeste da će odeljenje katastra preći pod centralni nivo vlasti. I kako vidite, korak po korak, jednog dana će ukinuti opštinu. Mislim, ako ova aktualna vlast, režim, ostane na vlasti u Prištini, oni će ukinuti opštinu. Direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju Petar Petković reagovao je na izjavu o nacrtu statuta Zajednice srpskih opština kosovskog premijera Aljbina Kurtija na sednici kosovske vlade, ukazujući da Kurti uporno pokušava da za neuspehe u dijalogu okrivi Beograd, služeći se zamenom teza i obmanjivanjem javnosti kako bi prikrio činjenicu da Priština krši sve moguće dogovore i sporazume postignute u Briselu i ruši svaki pokušaj normalizacije odnosa sa Srbijom. Petković je istakao da je međunarodnoj zajednici poznato da Kurtini posle 11 godina ne želi da formira zajednicu srpskih opština. Napominje da Kurti mora da sagleda realnost, da zajednica srpskih opština treba da ima jasno definisane nadležnosti, propisane u sporazumu o opštim principima iz 2015. godine, kao i poruku predsednika Srbije Aleksandra Vučića, gde su crvene linije Srbije i da nema ni priznanja Kosova, niti članstva u Ujedinjenim nacijama, ni agencijama i organizacijama Ujedinjenih nacija. Kosovski premijer Aljbin Kurti najavio je da će odluku o slobodnom kretanju vozila sa srpskim tablicama na Kosovu vlada doneti nakon što se uveri da vlasti u Beogradu sprovode svoju, donetu pre dva dana. Kurti je na sednici vlade poručio da je njihov stav o registarskim tablicama sve vreme bio zasnovan na reciprocitetu. Našu odluku donećemo čim granična policija dokumentuje i dokaže da Srbija svoju odluku sprovodi u potpunosti i bez prepreka, rekao je Kurti. Tvrdi da je odluka vlade Srbije da dozvoli slobodno kretanje svih vozila sa Kosova, pokušaj da se umanje kritike međunarodne zajednice i u cilju smanjenja pritiska Zapada na Beograd. Kosovska vlada odlučila je da od četiri opštine na severu Kosova traži 12 miliona evra za plaćanje dela duga Kosta,
Kao rezultat preusmeravanja energije u evropsku prenosnu mrežu ENCOE, piše Koha. Kosovski ministar financija Hekuran Murati, koji je izneo predlog, rekao je da je zahtev za financijsku podršku od Kosta podnet sa obrazloženjem da se time ugrožava likvidnost kompanije. Dodao je da Severna Mitrovica treba da izdvoji 6,5 miliona evra, Zvečan 1,1 milion, Zubin Potok 1,6 i Leposavić 2,6 miliona evra. Ministar Nenad Rašić bio je uzdržan prilikom glasanja. Savetnik predsjednika Privredne komore Srbije Nenad Đurđević kaže da u poslednje tri godine praktično nijedan sporazum i odluka na političkom nivou nisu doneti u okviru Centralnoevropskog sporazuma o slobodnoj trgovini i da će, bez obzira na to što Srbija 1. januara preuzima predsjedavanje ovom inicijativom, biti teško odblokirati njeno funkcionisanje imajući u vidu trenutne odnose između Beograda i Prištine. Iako sporazum CEFTA treba da obezbedi nesmetanu trgovinu između potpisnica ugovora Srbije, Albanije, Bosne i Hercegovine, Crne Gore, Severne Makedonije i Kosova, jednostrana odluka kosovske vlade da blokira distribuciju srpskih proizvoda i dalje je na snazi. Srbiji CEFTA je drugi partner po izvozu i po uvozu roba posle Evropske unije. Znači, i mi smo sa svim zemljama ili stranama u CEFTA u suficitu što se tiče izvoza. Tako da to govori koliki je veliki značaj tog tržišta za našu ekonomiju. Samim tim i onda bi predsedavanje Srbije CEFTA-om značilo da bi, da se nadam da bi Srbija morala da ili pokušao da pronađe način kako da, unapredi odnose ako ne dođe do odblokiranja trenutne situacije. Samo ću vas podsjetiti da u poslednje tri godine praktično ni jedan sporazum, ni jedna odluka na političkom nivou nije doneta. Dakle, oni su usaglašavani na tehničkim nivoima, međutim, politički nivo nijednu odluku nije doneo i imajući u vidu trenutnu političku situaciju, pre svega na nivou Beograda i Prištine, ja ne očekujem da će se ta stvar promeniti. Naravno, mi bismo jako voljeli da se proba da nađe način da dođe do tog odblokiranja, kao što smo recimo 2019. godine kada je Srbija započela svoj proces praktično od Otvorenog Balkana, pokazala dobru volju, iako su tada još bile te takse Kosova na snazi, pa je usvojila broj nekih mera na političkom nivou. Dakle, za Srbiju je to značajno i, nadam se da će ove godine da se nađe neki način da dođe do odblokiranja. Sukob Izraela i Hamasa, 82. dan. Izraelska vojska ne prestaje sa operacijama u svim delovima pojasa Gaze. Deluje sa kopna, mora i iz vazduha. Tvrdi da je ušlo u centralni deo i najavljuje intenziviranje vojnih operacija u Južnoj Gazi, posebno u Kan Junisu. Šestoro Palestinaca je poginulo u izraelskom napadu na zapadnoj obali, saopštio je palestinski ministar zdravlja, dok Ministarstvo zdravlja u Gazi navodi da je u poslednja 24 sata poginulo više od 20 osoba. Ujedinjene nacije su veoma zabrinute zbog izraelskog plana o nastavku bombardovanja u centralnom delu Gaze. Najmanje tri osobe su poginule, a jedna je ranjena u novom izraelskom napadu na položaje Hezbolaha na jugu Libana, preneli su libanski mediji. Razmena vatre između pripadnika izraelskih snaga i Hezbolaha su česte u pograničnom području i oko takozvane plave linije razgraničenja između dve zemlje koje su postavile Ujedinjene nacije. Izraelske odbrambene snage su prenele da je ukupan broj poginulih vojnika od početka sukoba 7. oktobra 164. Izraelska vojska je saopštila da je kopnenu ofanzivu u pojasu Gaze proširila na izbegličke kampove u centralnom delu palestinske enklave Nuseirat i Magazu. Koordinator hitnih medicinskih timova Svetske zdravstvene organizacije Sean Casey je izjavio da je u bolnicu El-Aqsa u Gazi tokom dana dovezeno više od 100 pacijenata u roku od 30 minuta, ali i više od 100 tela. Ujedinjene nacije su ozbiljno zabrinute zbog nastavka izraelskog bombardovanja centralne Gaze, rekao je port parol Kancelarije Ujedinjenih nacija za ljudska prava Seif Magango. On je pozvao izraelske snage da preduzmu sve dostupne mere za zaštitu civila i poručio da napadi moraju biti u skladu sa principima međunarodnog humanitarnog prava.
Rat u Ukrajini, 672. dan. Kijev tvrdi da su ruske snage granatirale železničku stanicu u Hersonu tokom ukrcavanja voza za evakuaciju stanovnika toga grada. Ruske oružane snage ispunile su glavni cilj za 2023. godinu, sprečivši ukrajinsku kontraofanzivu, izjavio je ruski ministar odbrane Sergej Šojgu. Ukrajinske snage gotovo svakodnevno pokušavaju da napadnu dronovima ciljeve u pograničnim i centralnim regionima Rusije, prenela je agencija RIA. Borbe se vode najviše na istoku zemlje. Ukrajinske vazduhoplovne i PVO snage su saopštile da su oborena 32 od 46 dronova iranske proizvodnje koje je Rusija lansirala na delove centralne, južne i zapadne Ukrajine. Većina dronova je lansirana na ciljeve blizu linije fronta, uglavnom u Hersonskoj oblasti. Sa druge strane, ruska protivvazdušna odbrana oborila je dva ukrajinska drona iznad Belgorodske i Rostovske oblasti, saopštilo je Ministarstvo odbrane Rusije. Zaustavljeni su pokušaji Kijeva da izvede teroristički napad pomoću bespilotnih letelica na ciljeve na teritoriji Ruske federacije, navelo je ministarstvo. Ruske oružane snage ispunile su glavni cilj za 2023. godinu, sprečivši ukrajinsku kontraofanzivu, izjavio je ruski ministar odbrane Sergej Šojgu. Šojgu tvrdi da ruska vojska zauzima sve povoljnije pozicije i širi teritorije pod svojom kontrolom u svim pravcima u zoni specijalne vojne operacije. Šojgu je najavio da će ministarstvo odbrane u januaru razmatrati zadatke za 2024. godinu. Pratite Dan televizije Most, u nastavku gledat ćete. Uzvečano uručeni novogodišnji paketići deci rođenoj u 2023. Manifestacija Noć novogodišnjih želja predškolske ustanove Danica Jaramaz. Predškolci zajedno sa roditeljima i vaspitačima palili i puštali lampione za simboličan ispraćaj stare i doček nove godine. Vreme sutra pretežno sunčano, jutarnja temperatura od minus 2 do 5, najviša dnevna 15 stepeni. U ovoj godini na teritoriji opštine Zvečan rođeno je 81 dete, a svima njima Kancelarija za Kosovo i Metohiju obezbedila je novogodišnje paketiće. Mališanima je paketiće podelio predsednik privremenog organa opštine Zvečan i njima i njihovim roditeljima poželeo sve najlepše u narednoj godini. Zahvaljujući Kancelariji za Kosovo i Metohiju i najmlađi žitelji opštine Zvečan dobili su novogodišnji paketić. Roditelji ne kriju da im je drago što znaju da neko misli na njih i njihovu decu i kažu da su im ovim gestom ulepšali predstojeće praznike. Dugujem im zahvalnost, pogotovo opštini i Kancelariji. Opet su se setili za naše male najmlađe mališane i hvala im na tome. Lepo je znati da neko misli na nas i lepo je što su nam ulepšali ove praznike. Zaista u ovom vremenu kakvom živimo, puno nam ovo znači. Znači nam da su nas se setili, eto, da nas nisu zaboravili i ja bih se zahvalio svima, pre svega predsjedniku Todosijeviću, što je u ime kancelarije ovu decu nije zaboravio, što su, da kažeš, setili se. Eto, mi smo zahvalni, bit ćemo tu. I nadamo se da će u miru i blagostanju da proslavimo ove praznike, Novogodinu, Božić i ostale praznike. Novogodišnje paketiće deci je podelio predsednik privremenog organa opštine Zvečan Ivan Todosijević i poželio im je sreću i mir u narednoj godini. Zahvaljujući sredstvima koje je obezbedila Kancelarija za Kosovo i Metohiju, opština Zvečan i ove godine sprovela akciju dodele novogodišnjih paketića za decu koje su rođena u 2023. godini. 81 dete i ovom prilikom bih želeo da izrazim zahvalnost kancelariji koja i na ovaj način pokazuje da brine o nama i da brine o ljudima na prostoru Kosova i Metohije. Takođe u svoje ime opštine Zvečan želim da ovoj deci poželim da 2024. bude mnogo srećnija godina, bude godina mira, bude godina sreće i ljubavi. Opština Zvečan i Kancelarija za Kosovo i Metohiju budući će brinuti o svim svojim stanovnicima i trudit će se da im stvori što bolje uslove za život.
Kancelarija za Kosovo i Metohiju je i ove godine obezbedila novogodišnje i božićne paketiće za mališane sa Kosova i tako ih obradovala pred predstojeće praznike. Paketići su uručeni deci predškolskog i školskog uzrasta u opštini Srbica, saopštila je kancelarija na Facebook nalogu. Za mališane su obezbeđena 52 novogodišnja paketića. Manifestacija Noć novogodišnjih želja održana je kod spomenika knezu Lazaru u Mitrovici u organizaciji predškolske ustanove Danica Jaramaz. Predškolci su zajedno sa svojim roditeljima i vaspitačima palili i puštali lampione za simboličan ispraćaj stare i doček nove godine. Odbrojavanje je započelo puštanjem lampiona, čime je simbolično otpočelo putovanje novogodišnjih želja ka zvezdama mališana, ali i roditelja Severne Mitrovice. Mnogo bolju godinu nego što je ovo u svakom smislu i mnogo više ovakvih dečica i svega. Suzana Aleksić, direktorka predškolske ustanove Danica Jaramaz, naglašava da manifestacija Noć novogodišnjih želja pruža deci poseban trenutak za izražavanje i deljenje svojih maštovitih želja, postičući njihovu radost i kreativnost. Večeras je u Kosovskoj Mitrovici održana kulturna manifestacija Noć novogodišnjih želja i naš grad, naša predškolska ustanova Danica Jarama se priključila mališanima iz predškolskih ustanova iz Foče, Budve i Zemuna, tako da su mališani iz ova tri grada puštali tačno u 18 časova svetleće lampione u nebo i na taj način ispraćali staru godinu i simbolično dočekali novu godinu, tako da su naš grad večeras osvetlale njihove želje. Među pregršt novogodišnjih želja nije izostala ni ljubav prema kućnim ljubimcima, pa su se na listi našli i plišani mačići i kužići, ali i druge igračke koje decu čine srećnom. Međutim, među svim tim materijalnim željama, najmlađi nisu zaboravili na ono najvažnije – zdravlje i sreću. Mnogi su izrazili želju za ljubavlju, radosti i uspehom u školi, stvarajući pravi raskoš, maštovitosti i čistog srca. Košarkaši Partizana dočekat će sutra od 18:30 u Štark Areni ekipu Virtusa u 17. kolu Euroligije. Sutra sigurno neće biti Smajlagić, koji ima poređen zglob. PJ Dožer će biti spreman. U timu će možda da bude i Uroš Trifunović, koji se vraća iz povrede, ali još nije spreman da zaigra, rekao je Obradović na konferenciji za medije u Beogradu. Virtus je treći na tabeli Euroligije sa 11 pobjeda i 5 poraza, dok je Partizan na šestoj poziciji sa skorom 9-7. A trener košarkaša Crvene zvezde Janis Sveropulos izjavio je da crveno-beli moraju da budu mentalno i fizički spremni za težak meč protiv Panathinaikosa. Košarkaši zvezde otputovali su u Atinu da ih sutra očekuje meč 17. kola takođe Evrolige. Utakmica u Orekeneni biće odigrana sutra od 20:15. Košarkaši Crvene zvezde trenutno se nalaze na 15. mestu na tabeli sa 6 pobjeda i 10 poraza, dok je grčki predstavnik četvrti sa skorom 9-7. Novak Đoković i Carlos Alcaraz igraju u egzibicioni meč u Rijadu, što će biti svojevrsna najava neke nove teniske sezone. Mislim da je ovo prilika i za Alcaraza i za mene da testiramo igru pre početka sezone u Australiji, a takođe i da promovišemo tenis u ovoj novoj zemlji, velikom gradu kao što je Rijad, najvažnijem u ovom regionu. Veoma sam uzbuđen, nikada nisam bio ovde i nadam se da će biti sjajno, reči su najboljeg tenisera planete. Centar visokog vazdušnog pritiska sada je upravo iznad Srbije. To znači vedro vreme, a magla je ujutru moguća u ravnicama i dolinama reka. Topao vazduh sa Mediterana i dalje će stizati na Balkan. Najniža temperatura od -2 do -5, a najviša od 8 do 15 stepeni. U četvrtak ujutru u nizijama po kotlinama i dolinama reka magla, koja će se ponegde zadržati u toku popodneva. Tokom dana pretežno sunčano, vetar slab do umeren, promenljiv. Najniža temperatura od -2 do -5, a najviša od 8 do 15 stepeni. U petak ujutru magla, tokom dana malo i umereno oblačno. Vetar slab promenljiv na istoku i umeren zapadni. Najniža temperatura od -2 do -4, a najviša od 8 do 15 stepeni. U subotu ujutru po kotlinama i dolinama reka magla, koja će se ponegde zadržati i u toku popodneva. Tokom dana prolazno na oblačenje, prepodne na severu, a do kraja dana ponegde i u ostalim krajevima kratkotrajna kiša.
Vetar slab i umeren, južni i jugozapadni. Najniža temperatura od minus 2 do 6, a najviša od 7 do 15 stepeni. Kod osoba sa srčanim i respiratornim oboljenjima moguće su tegobe usled očekivane biometeorološke situacije. Meteoropatske reakcije se mogu javiti u vidu bolova u mišićima, glavobolje i smanjenja radne sposobnosti. Preporučuje se dodatna opreznost učesnicima u saobraćaju. Još jednom da čujemo koje su to vesti obeležile današnji dan. Kosovska policija izvršila je u Leposaviću u naselju Sočanica pretres prodavnice mešovite robe nakon dobijanja informacije da se u marketu nalazi roba bez odgovarajuće dokumentacije. Direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju Petar Petković u pismu zemljama Kvinte i Evropske unije demantuje tvrdnje kosovskog ministra Dželjalja Svečlje da se nalazi na vrhu strukture civilne zaštite. Navodi da je civilna zaštita raspuštena na osnovu sporazuma postignutog u dijalogu u Briselu 2015. Poslednjih godina dešava se centralizacija po mnogim pitanjima, pa opštine na Kosovu imaju sve manje nadležnosti, kaže gradonačelnik Štrpca Dalibor Jevtić. Šestoro Palestinaca poginulo u izraelskom napadu na zapadnoj obali, saopštio je palestinski ministar zdravlja, dok Ministarstvo zdravlja u Gazi navodi da je 20 Palestinaca poginulo u izraelskom napadu na bolnicu u Kan Yunisu. Hezbolah je preuzeo odgovornost za napad na severu Izraela. Vreme sutra pretežno sunčano, jutarnja temperatura od minus 2 do 5, najviša dnevna 15 stepeni. Pratili ste dan televizije Most. Hvala na pažnji i doviđenja.